Milko Đurovski, Sloboda 3-0. Partizanova desetka, igrajući za ocenu 10, postigao je sva tri gola. Već u prvom minutu golman gostiju Hadžić srušio je glavnog organizatora Partizanove igre, Smajića. Sa bele tačke Milko Đurovski je precizan. Njegov 10. prvenstveni gol, 1-0. Odbrana Tuzlaka, snegom pokriveni teren i temperatura od minus 10 stepeni nisu bile prepreke za raspoloženi tim Nenada Bjekovića. Dva minuta pre kraja prvog poluvremena akciju domaćih počeo je Vokri, nastavio oporavljeni Đelmaš. Pas prema Milku Đurovskom, golgeter je na pravom mestu, a lopta u mreži. 2-0. Trećem golu domaćih prethodila je akcija Partizanove trojke, Admira Smajića. Centar šut iz carstva snova, bolje se ne može ni rukom. Treći pogodak Milka Đurovskog, prvi hat-trik u dresu Partizana. To vredi videti još jedan put. Volej udarac, privilegija majstora, zimska čarolija za promrzle gledaoce.